U četvrtak 25. jula na Požarevačkom bazenu počinje noćno kupanje. U večernjim satima bazen će raditi od 21 do 24 časa, a cena ulaznice iznosi 200 dinara. Sve dok to vremenski uslovi zadovoljavaju, kao i temperatura vode, noćno kupanje biće organizovano. Tokom noćnog kupanja radit će dva bifea pored bazena, a alkoholna pića se neće prodavati.